Ukupno 20 osoba i Dom kulture Roma u Leskovcu podržani su dodelom grantova u okviru projekta Stabilizacija konflikata i prevencija kroz promociju zapošljavanja i tehničke podrške Romima i organizacijama u Srbiji. Na današnjem skupštinskom zasedanju opštine Vlasotince, pored ostalog, usvojena odluka o budžetu ove lokalne samouprave za 2023. Opasne promene na koži ili maligni melanomi su u porastu, a ono što naročito zabrinjava je da se dešavaju i mlađim osobama u 20. godinama. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Anita Mašković. Ukupno 20 osoba i Dom kulture Roma u Leskovcu podržani su dodelom grantova u okviru projekta Stabilizacija konflikata i prevencija kroz promociju zapošljavanja i tehničke podrške Romima i organizacijama u Srbiji. Reč je o projektu koji sprovodi Nemačka humanitarna organizacija ASB, a finansiraju Ministarstvo spoljnih poslova ove strane države i lokalna samouprava grada Leskovca. Pojedinačna vrednost grantova iznosi oko 2000 evra. Uz pomoć ovog novca, lica koje su se prijavila na javni poziv i prošla selekciju imaće mogućnost da nabave opremu za samozapošljavanje, započinjanje i proširenje sopstvenog biznisa. Među njima je i Jaca Demić iz leskovačkog naselja Podvrce, koji je nakon završenog školovanja na smeru mesar u poljoprivrednoj školi započeo posao u struci. Ova oprema mi mnogo znači, jer će mi omogućati da lakše i brže radim posao za koji sam se školovao i volim da radim, i također će mojoj porodici omogućiti da se lakše izbori sa krizom koja potrese celo društvo. O svojim planovima govorila je i Valentina Stojanović, koja je dobila grant u okviru pružanja podrške osobama sa invaliditetom. S obzirom da mi spadamo, ja sam osoba sa invaliditetom, u teže zapošljive kategorije stanovništva, ovi grantovi vrlo mnogo nama znače. Ja sam trenutno, na primjer, nezaposlena, tako da će mi sve ovo što budem dobila kao opremu, oprema je za, ja ću se baviti obradom drveta. Grad Leskovac je započeo saradnju s nemačkom organizacijom ASB 2021. godine, kada je podržano 12 korisnika opremom za poljoprivredno-plasteničku proizvodnju sa ukupnom sumom od 18.000 evra. Ovakvi projekti su izuzetno značajni za ekonomsko osnaživanje naših sugrađana, pripadnika ugroženih grupa, jer im se pružaju uslovi da sopstvenim radom doprinesu poboljšavanje svog kao i materijalnog statusa svoje porodice. Ovom današnjom podelom ugovora nastavljamo vrlo dragocene partnerske odnose sa organizacijom ASB. Inače, ukupna vrednost projekta po čijem osnovu su danas uručeni ugovori je 44.000 evra, od čega grad Leskovac donira 8.000 evra. Nemačka humanitarna organizacija ASB u Srbiji prisutna je od 1999. godine i od tada je kroz 50 projekata pomoć dobilo oko 70.000 osoba na nivou čitave države. Ukupna vrednost implementiranih projekata je veća od 40 miliona evra, doniranih od strane Evropske unije, Vlade Federalne Republike Nemačke, USAID-a i drugih institucionalnih i privatnih donatora. Unapređenje energetske efikasnosti, zgrade crpne stanice u Boljaru, izgradnja dečijih parkova u većim selima, asfaltiranje više od 10 ulica na području Vlasotinca, kao i rekonstrukcija šetališta i izgradnja parkinga pored reke Vlasine, neke su od investicija čija je realizacija predviđena predlogom odluke o budžetu opštine Vlasotince za 2023. koji je, između ostalog, usvojen na današnjem skupštinskom zasedanju. Usvojen je i predlog odluke o rebalansu budžeta ove lokalne samouprave za ovu godinu. Ukupni planirani prihodi u budžetu opštine Vlasotince za 2023. iznose nešto više od 1.232.479.000 dinara. Rashodi oko 1.351.073.000, dok planirani budžetski deficit iznosi oko 118.257.000 dinara. Za izgradnju dečjih parkova biće izdvojeno 24.450.000 dinara, zatim za izgradnju parkinga pored Vlasine 9 miliona dinara, dok je za rekonstrukciju šetališta pored ove reke predviđeno 6 miliona 500 hiljada dinara.
Za ugradnju grebenog asfalta na opštinskim putevima biće opredeljena suma od 24 miliona dinara, a Novo Ruho dobiće i 12 saobraćajnica na području ove lokalne samouprave. U planu je i završetak radova na izgradnji Doma kulture u Batulovcu, za šta je predviđeno 9 miliona 600.000 dinara. Izgradnja staza na gradskom groblju, nov projekat, vrednost 6 miliona dinara. Unapređenje energetske efikasnosti zgradne crpne stanice u Boljaru. Znači, potpisan je ugovor sa Ministarstvom građevine. Naše učešće je oko 10 miliona dinara i 23 miliona sredstva Ministarstva građevine. Ukupna vrednost je 33 miliona 751 225 dinara. Rebalansom budžeta za ovu godinu, između ostalog, planirano je povećanje sredstava iz donacija i za indirektne budžetske korisnike, među kojima su sportsko-rekreativni centar i predškolska ustanova. Također, za funkcionisanje lokalne samouprave povećavaju se sredstva u iznosu od 3 miliona 900.000 dinara, dok za oblast poljoprivrede povećanje iznosi 3 miliona. Kod programske aktivnosti upravljanja javnim dugom imamo povećanje od 44 miliona. To je najznačajnija stavka u celoj izmjeni odluke o budžetu, a ovo povećanje, ova izmjena odnosi se na otplatu kreditne obaveze prema Komercijalnoj banci, tako da bismo ovom otplatom otplatili bismo celokupnu kreditnu obavezu i ušli bismo u 2023. godini bez kredita. Prilikom usvajanja ove tačke dnevnog reda povela se duža rasprava odbornika. Neke od zamerki odbornika iz redova opozicije odnosile su se na velike razlike između finansijskih planova vaspitno-obrazovnih ustanova, kao i na konkurs energetske sanacije stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova. Za PTT usluge jedna gradska škola utroši 250.000 dinara na godišnji nivo, dok druga potroši 97.000 dinara. Zatim, kada su usluge po ugovoru u pitanju, ova prva škola utroši 390.000 dinara, a druga 100. To je tri puta više. Na ove primedbe reagovali su predsjednik opštine Bratislav Petrović i njegov zamenik Vladimir Kocić. Što se tiče razlika kod osnovnih škola, ja bih zamolio odbornicu da nam tačno dostavi da kaže koje su škole u pitanju, da bismo mogli detaljnije to da proverimo. Slobodno kažite da li je nekad bilo redovnije plaćanje i obaveze izvršavane prema školama, a svi znamo od 2012. kad smo tu došli koliko su dugovanja bila osnovnih i srednjih škola, koliko su potraživanja bila privatnika koji su bili dobavljači tih škola, a kakva je situacija danas. Do pauze, većinom glasova odbornika, usvojen je i predlog odluke o lokalnim komunalnim taksama za 2023. Na današnjem skupštinskom zasedanju grupa građana dr. Spasić podnela je predlog da se u dnevni red uvrsti i tačka izveštaj o radu Odeljenja za urbanizam, privredu, zaštitu životne sredine i imovinsko-pravne poslove o postupku izdavanja građevinske dozvole i potvrde prijave početka radova za izgradnju minihidroelektrane Besko u Dadincu. Iako predlog nije usvojen jer izveštaj nije dostavljen Skupštini, početak drugog dela skupštinskog zasedanja obeležila je diskusija odbornika na ovu temu. Predsjednik opštine Bratislav Petrović je rekao da će članovi opštinskog veća uskoro sačiniti izveštaj o radu Odeljenja za urbanizam, istakavši da je jedno od mogućih rešenja za ovu situaciju dostavljanje svih spisa o ovom predmetu drugostepenom organu. On je dodao da su na protestu održanom 14. decembra ispred zgrade opštine odbornici iz redova opozicije izneli niz neistina i uvreda na račun predstavnika lokalne vlasti. Zasmetalo mi je što su upravo demokratski izabrani poslanici računali da će sad, ko zna koliko broja glasova da osvoje u glasotince, i vređali me upravo ispod prozora moje kancelarije na jedan neprimeren način. Ima dovoljno dokaza i snimka šta su rekli, i to baš protiv čoveka koji je 12 godina protiv hidroelektrane. Sa namerom da sačuva Rupsku reku, lokalna vlast je prošle godine donela odluku o zabrani izgradnje mini hidroelektrana na području Vlasotinca, podsjetio je Petrović. Međutim, ova odluka ne važi za ranije podnete zahteve, među kojima je i onaj investitora iz Kumareva. Odbornik iz redova opozicije, Dragan Jović, je izneo predlog da se investitoru zabrani da izvodi radove na izgradnji mini hidroelektrane Besko dok se ne završi provera dokumentacije. Da ti ljudi mogu da spavaju, a ne da čekaju 3 sata noći da im dođu mašinu.
Zamenik predsjednika opštine Kocić je u svojoj replici istakao da je opština već preduzela određene korake. Juče smo održali sastanak u Ministarstvu građevinarstva povodom izdavanja te građevinske dozvole. Dogovor i stav je bio da se obratimo u Ministarstvo rudarstva i energetike da nam daje obrazloženje vezano za energetsku dozvolu, koju ima različitih mišljenja da je važeća i da je nevažeća. Danas je zahtev upućen, tražili smo po hitnom postupku da nam ministarstvo odgovori. Nadamo se u toku sutrašnjeg dana da ćemo dobiti odgovor. Kako je najavljeno, sednica Skupštine opštine Vlasotince biće nastavljena u subotu 24. decembra. Opasne promjene na koži ili maligni melanomi su u porastu, a ono što naročito zabrinjava je da se dešavaju i mlađim osobama u 20. godinama. Jedan od osnovnih uzroka je nedovoljno zaštićena koža od štetnog uticaja sunčevih zraka, ali i upotreba solarijuma, kažu stručnjaci. Kao i kod svake maligne bolesti, od velike je važnosti rano otkriti promjene na koži, koje se u ovom slučaju uvek dešavaju kao prekancerozne. Postoje neke promjene koje prethode tim pojavama, karcinomima kože, na koje opet treba obratiti pažnju. Recimo, dugovremenski postojanje dužeg vremena nekih ekcemskih promjena, promjene koje tipa jedne kao jednog plaka na koži, jednog crvenila u nivou kože, malo iznad nivoa kože sa nekim blagim perutanjem ili blagom onako, crvenilom, koje je stalno prisutno, je jedna bolest, odnosno prekarcinomsko stanje kože koje zovemo morbus Bowen, koje obavezno treba naravno ukloniti, ali zato dođu pacijenti kod nas. Zatim su tu promjene, mrljaste promjene na licu, obično smeđe, pigmentacije, veličine nokta, predeo lica je, populacija preko 40 godina i to treba pratiti. Dve su grupe karcinoma kože, bazocelularni i spinocelularni. Prvi su manje opasni, zahvataju gornje delove lica i pojavljuju se u obliku čvorića ili ranica, najčešće kod osoba svetle puti. Međutim, druga grupa je daleko opasnija. Javlja se obično u donjoj partiji lica i nekada po koži tela, a u vidu jedne nepravilne crvenkaste, tako jedne pločaste promjene, nekad tu bude malo rožanje, pa praktično ne predstavlja, sem svraba, ne daje nikakve u početku promjene, međutim može da raste stvarajući promjenu ulcerativnog tipa na koži ili pak u dubini, i taj spinaliom također je vrlo važno da se on na vreme otkrije i da se ukloni. Najveći strah kod većine ljudi je od promjena na mladežima i u ovim slučajima rano otkrivanje je presudno. Najčešće se javlja taj maligni melanom na de novo, što kažemo, uočimo ga kao jedno takozvano ružno pače. Sve je na koži dobro i odjedan put smo vidjeli jednu crnkastu promjenu koja ima nepravilan oblik, nepravilan izgled, više vuče ka nekoj crnoj boji. Odeljenje za dermatovenerologiju opšte bolnice u Leskovcu posjeduje aparat za dijagnostiku, takozvani dermoskop, pomoću koga se precizno određuje stepen maligniteta, odnosno u kojoj je fazi promjena na koži. U nastavku panorame saznaćete gde je danas organizovana podela novogodišnjih paketića deci uzrasta do 7 godina i kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Pčelinje zajednice u ovom periodu nalaze se u takozvanom zimskom klubetu i neophodno im je obezbediti hranu, mir i tišinu, kao i određenu temperaturu u košnici. Potrebno je također zaštititi ih od pčelinjih krpelja, a ukoliko bude snega i očistiti otvore košnica, savjetuju stručnjaci Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe u Leskovcu. Stručnjaci podsjećaju pčelare da je po košnici neophodno obezbediti oko 20 kg hrane, odnosno šećera. U pčelinje zajednice dobro pripremili za zimu. Šta to znači? Da smo osigurali dovoljno kvalitetne hrane i sami znamo jesenji period je bio malo nezgodan što se tiče nabavke
šećera kao glavne, da kažemo, ili dopunske hrane koja je potrebna pčelinjim zajednicama kako bi normalno i adekvatno preživele ovaj zimski period, jer je bilo potrebno i potrebno je negde oko 20 kg kvalitetne hrane, što meda, ajde da kažemo kao dopunu šećera, što polena, i kako bi se kao takve normalno počele razvijati u prolećnom periodu. Svako uznemiravanje pčela u ovom periodu je izuzetno štetno, upozorava naš sagovornik. Osigurati mir na pčelinjaku, on je neophodan i on je, možemo da kažemo, baza ili osnova za uspešno prezimljavanje samih pčela u košnici. Pregled ulaza u samu košnicu, potrebno je izvršiti vizuelni pregled, leta, takozvanih leta košnica. Ako su zatrpana snegom, treba ih očistiti kako bi normalno došli do aereacije i protoka svežeg vazduha u samoj košnici. Pregled i čišćenje treba obaviti sa što manje buke. Od izuzetnog značaja je i zimski tretman protiv pčelinje krpelja. Kako ističe Stefanović, ovo je glavna bolest u savremenom pčelarstvu. Zimski tretman protiv pčelinje krpelja ili varroe destruktor, koji je vrlo, da kažemo, nezgodna kao predator i kao glavna bolest u savremenom pčelarstvu, potrebno je završiti te tretmane koje su početi i kao tako, samo kao društvo koje je adekvatno na taj način zaštićeno, može očekivati normalan prolećni razvoj. U Jablaničkom okrugu postoji oko 20.000 košnica i svi registrovani pčelari od resornog ministarstva dobijaju subvencije. Isplata ovogodišnjih, koje su iznosile 800 dinara po košnici, je već pri kraju. Grad Leskovac nastavlja sa podelom novogodišnjih paketića deci uzrasta do 7 godina. Nakon što je juče u Vučiju iste dobilo 560 mališana, danas je organizovana podela u izdvojenom odeljenju osnovne škole Desanka Maksimović u Velikoj Kopašnici. Novogodišnje paketiće deci je uručio Goran Cvetanović, gradonačelnik Leskovca. Na samom početku gradonačelnik je čestitao mališanima i njihovim roditeljima predstojeće praznike. On je između ostalog podsjetio da će lokalna samouprava nastaviti da stvara bolje uslove za njihovo odrastanje. Grad Leskovac je i ove godine odlučio da svoj doprinos da toj lepoti i tom uzbuđenju, pa je za sve mališane uzrasta do 7 godina obezbedio novogodišnje paketiće. Zato smo danas ovde u Velikoj Kopašnici da uručimo paketiće. Deca su naša uzdanica i naš ponos, motiv da svi budemo bolji, vredniji, plemenitiji. Podsjetimo, od početka akcije, paketići su do sada podeljeni u Vučijanskom, Pečenjevačkom, Brestovačkom, Manojlovačkom i Grdeličkom kraju. Podela će biti nastavljena i sutra u Hali Partizan deci sa područja grada Leskovca. Iz budžeta grada Leskovca danas je isplaćena 60. i ujedno posljednja rata reprograma sa EPS-om, potpisanim u cilju namirenja dugovanja nastalog zbog neisplaćenih računa za struju i uličnu rasvetu. Reč je o iznosu od ukupno 192 miliona dinara koji datira iz perioda pre 2012. godine, navodi se u saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika Leskovca Gorana Cvetanovića. U saopštenju podsjećaju da se gradonačelnik Leskovca nakon preuzimanja odgovornosti sa svojim timom upustio u rešavanje svih zatečenih problema, uključujući dug prema EPS-u, što je rezultiralo sklapanjem reprograma 2017. godine, po kojem je Leskovac bio dužan da na mesečnom nivou isplaćuje oko 3 miliona 153.000 dinara. I pored velikog opterećenja za gradski budžet, rate su redovno izmirivane, i danas je, isplatom poslednje, grad ispunio svoju obavezu prema pomenutom preduzeću i, kao što je najavljivano, vratio dug pre kraja 2022. godine. Također danas, na ime zarada za zaposlene u predškolskoj ustanovi Vukica Mitrović, Sportsko-rekreativnom centru Dubočica i Centru za stručno usavršavanje u obrazovanju, isplaćena su 32,4 miliona dinara. Iako su danas po ovim osnovama, kao i zbog plaćanja drugih obaveza iz budžeta grada, ukupno isplaćena 42 miliona dinara, stanje na računu iznosi 863 miliona dinara,
zaključuje se u saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika Leskovca. Gradski odbor PUPS, Solidarnosti i prava Leskovac u saopštenju za javnost poziva građane da u nedelju 25. decembra izađu na birališta i nedvosmisleno daju glas listi Srpske napredne stranke u svih 139 mesnih zajednica. Mesne zajednice kao najmanje ćelije društva su izuzetno važne za građane i treba da služe građanima za artikulisanje njihovih potreba i interesa, a glas za kandidate na listama Srpske napredne stranke za članove Saveta mesnih zajednica je put kojim će građani doći do boljih uslova života u svojoj lokalnoj sredini. Mesne zajednice treba da vode ljudi koji imaju ideje kako da život u svom kraju učine boljim, ideje za koje će se boriti i realizovati, ne rečima, već delima. Gradski odbor PUPS, Solidarnost i pravda Leskovac ocenjuje da je pravi trenutak da građani Leskovca daju poverenje onima koji svakodnevno menjaju uslove života na bolje, što su i u prethodnom periodu i dokazali, zaključuje se u saopštenju za javnost Gradskog odbora PUPS-a. Javno komunalno preduzeće Vodovod obaveštava svoje korisnike da će zbog izvođenja radova na prevezivanju nove vodovodne mreže u naselju Svirce na postojeću vodovodnu mrežu preko investicije koju realizuje grad Leskovac doći do prekida u vodosnabdevanju u sredu 21. decembra u periodu od 9 časova do 14 sati i to u naseljima Gornje Stopanje, Turekovac, Gornje Sinkovce i kod većih privrednih subjekata, mesokombinatu i Sonderuksu. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. A iz Nacionalne službe za zapošljavanje obaveštavaju javnost da će preko banke Poštanska štedionica izvršiti isplatu redovne i privremene novčane naknade za mesec novembar 2022. godine. Redovna novčana naknada za nezaposlena lica biće isplaćena u sredu 21. decembra, dok će privremena novčana naknada za lica koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biti isplaćena u četvrtak 22. decembra. A sada da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. U sredu ujutru slab, ponegde i umeren mraz. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab do umeren, južni i jugoistočni, krajem dana na severu Srbije, u skretanju na zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 7 do 1, a najviše od 3 do 11 stepeni. Kod većine hroničnih bolesnika će biometeorološke prilike izazvati uobičajene tegobe. Oprezno se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Nemir i nesanica su mogući kao meteoropatske reakcije. Pažnje se preporučuje učesnicima u saobraćaju. U četvrtak ujutru mestimično slab mraz, tokom dana prolazno oblačenje, ali će se zadržati suvo. Vetar slab na istoku Srbije, umeren, kratkotrajno jak severozapadni. Minimalna temperatura od minus 3 do 3, a maksimalna od 5 do 9 stepeni. U petak ujutru mestimično sa slabim mrazom, tokom dana pretežno vedro i toplije, vetar slab i umeren južnih pravaca. Najniža temperatura od minus 2 do 3, a najviša od 7 do 12 stepeni. Još jednom pregled najvažnijih vesti. Ukupno 20 osoba i Dom kulture Roma u Leskovcu podržani su dodelom grantova u okviru projekta Stabilizacija konflikata i prevencija kroz promociju zapošljavanja i tehničke podrške Romima i organizacijama u Srbiji. Na današnjem skupštinskom zasedanju opštine Vlasotince, pored ostalog, usvojena odluka o budžetu ove lokalne samouprave za 2023. Opasne promene na koži ili maligni melanomi su u porastu, a ono što naročito zabrinjava je da se dešavaju i mlađim osobama u 20. godinama. Više detalja o ovim i o drugim informacijama možete pronaći i na sajtu Televizije Leskovac na adresi www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, pratili ste panoramu Televizije Leskovac. Hvala na pažnji i prijatno večer.